Sveti prvomučenik Stefan, arhidjakon, srodnik apostola Pavla i Jevrejin od onih Jevreja koji življahu po oblastima jelinskim. Beše Stefan prvi od 7 đakona koje apostoli sveti rukopoložiše i postaviše na službu oko pomaganja sirotnih u Jerusalimu. Zato se i prozva arhidjakonom. Silom vere svoje Stefan činjaše čudesa velika među ljudima. Zlobni Jevreji prepirahu se s njim, no bivahu uvek pobeđivani njegovom mudrošću i silom duha koji kroz njega dejstvovaše. Tada posramljeni Jevreji, naviknuti na potvore i klevete, uzbuniše i narod i starešine narodne protiv nevinog Stefana, klevetajući ga kao da je hulio na Boga i na Mojseja. Brzo nađoše lažne svedoke koji to potvrdiše. Tada Stefan stade pred narod i svi videše lice njegovo kao lice anđela. To jest lice mu beše ozareno blagodatnom svetlošću, kao negda Mojseju kad je s Bogom govorio. I otvori Stefan usta svoja i izređa mnoga dobročinstva i čudesa Božja, koja Bog učini u prošlosti narodu izraelskom, kao i mnoge zločine i protivljenje Bogu od strane toga naroda. Naročito ih izobliči za ubistvo Hrista Gospoda, nazvavši ih izdajnicima i krvnicima. I dok oni škrgutahu zubima, Stefan pogleda i vide nebo otvoreno i slavu Božju. I to što vide on objavi Jevrejima. Evo vidim nebesa otvorena i Sina čovječijeg gde stoji s desne strane Boga. Tada ga pakosnici izvedoše van grada i ubiše kamenjem. Među mučiteljima njegovim beše i njegov srodnik Savle, docnije apostol Pavle. U to vreme stajaše u daljini na nekom kamenu presveta Bogorodica sa svetim Jovanom Bogoslovom i gledaše mučeništvo ovog prvog mučenika za istinu Sina njenog i Boga, moleći se Bogu za Stefana. To se desilo na 1 godinu dana posle silaska Duha Svetoga na apostole. Telo svetog Stefana tajno uze i sahrani na svom imanju Gamalil, knez jevrejski i potajni hrišćanin. Tako slavno skonča ovaj prvenac među mučenicima hrišćanskim i preseli se u carstvo Hrista Boga.